19, imovinsko-pravni odnosi. Pod tačka A, prijedlog odluke o dodjeli teniskih terena na zakup. Ima li potrebe? Možete... A? Aj, kratko, što kraće. Pa evo, ja ću iskoristiti priliku da vas sve pozdravim, predsjedništvo, načelnika opštine, odbornike, sve prisutne. Pred vama je prijedlog odluke o dodjeli teniskih terena u zakup. Nama, odnosno opštinskoj upravi, obratilo se zainteresovano lice za uzmanje ovih teniskih terena, da ih na neki način obnovi, uredi, dovede u funkciju, a kako duži vremenski period nije bilo zainteresovanih lica, cilj opštine da se i taj dio parcele, odnosno ti teniski tereni, na neki način uredi i dovedu u funkciju. Naravno, u skladu sa Zakonom o lokalnoj samoupravi, u skladu sa statutom opštine Šamac i u skladu sa odlukom o načinu pribavljanja i raspolaganja imovinom, mi predlažemo Skupštini opštini ovaj prijedlog odluke na razmatranje i usvajanje. Hvala, vi možete tu ostati, obzirom da se ovdje radi, da je zainteresovano lice naš uvaženi odbornik Vlastimir Marković, on će se suzdržati od glasanja. Otvaram diskusiju. Ako nema... Prijavljen, pitan ko je za, protiv, uzdržanih nema, znači konstatujemo da je sada 20 glasova za donesen prijedlog odluke o dodjeli teniskih terena u zakup. Pod tačka B. Pa isto tako, nama se javilo zainteresovano lice za uzimanje 48 kvadrata poslovnog prostora u Donjoj Slatni, to je na raskršću praktično onaj dio koji se naslanja uz poštu, u dosta teškom i porušenom stanju, javilo se zainteresovano lice da taj prostor opremi, uredi, dovede u funkciju i naravno mi smo u skladu s tim i donijeli prijedlog odluke, dali Skupštini na usvajanje i razmatranje u skladu naravno sa Zakonom o lokalnoj samoupravi, u skladu sa statutom opštine i u skladu sa odlukom o načinu pribavljanja i raspolaganja imovinom. Hvala, otvaram diskusiju. Ako nema prijavnih, pitan ko je za, protiv, uzdržano. Nema, konstatujemo da je sad 21 glas, 22 glasa za. Donesena odluka o dodjeli poslovnog prostora u zakup. Po tačka V, načelniče, ćete vi dati uvodno obzir. Izvinjavam se, nisam vidio Vedrana da je došla. Prijedlog odluke o načinu i uslovima javne prodaje nepokretnosti u svojini opštine Šamac, lokalitet Lugovi, uvodničar, načelnica Mihajčić. Kao što sam već rekla kad sam predlagala dopunu dnevnog reda, radi se o zainteresovanom licu koje je podnijelo zahtjev za kupovinu parcele u mjesnoj zajednici Lugovi. Parcela je 625 metara kvadratnih, procjena vrijednost je 1,40 konvertibilnih maraka po metru kvadratnom. Dobro. Hvala. Hvala. Nije džabe. Mogla sam reći o kome se radi, da ne bi bilo... Ime i prezime čovjek. Ne, da je to... Radi se o tome da se... Da ne prodajemo neko... Da, zainteresovano lice je potrebno da riješi imovinsko-pravni odnosno da obezbedi parcelu u svom vlasništvu kako bi mogao da ispuni uslove ministarstva za izbjegle raseljena lica za obezbeđivanje stambenog prostora. Evo, stićemo i bateriju. Otvaram diskusiju. Ako nema prijavnih, pitan ko je za... Protiv, uzdržanih nema. Konstatujemo da je sad 22 glasa za. Donesena odluka o načinu i uslovima javne prodaje nepokretnosti u svojini opštine Šamac, lokalitet Lugovi.